U prethodne dvije emisije imali ste priliku vidjeti sve Dodikove nebulozne izjave, a analizirali smo i gdje sve Bakir nije bio. Ove sedmice u ovom izdanju Bosanskog vjesnika analiziramo šta Fahrudin Radončić, Fahro, nije uradio, a mogao je jer je vlast. Pogodite ko će biti četvrti političar kojeg ćemo analizirati. Bosansko-hercegovački Silvio Berlusconi, a.k.a. Fahrudin Radončić, svojim pojavljivanjem na političkoj sceni Bosne i Hercegovine poremetio je sve dotadašnje paktove i dogovore. Naime, 2009. godine osnivanjem Saveza za bolju budućnost počinje njegov politički uspon, od ministra odbrane do potencijalnog člana predsjedništva. Iako mu je propao prvi diplomatski pokušaj predstavljanja Bošnjaka, izgleda da je ipak ta želja jača od svega. Kako su se približavali izbori, tako su se gomilala i utopijska obećanja. Obećanja, obećanja, što ti dala mi. Pogledajte šta je sve Fahro obećavao, te koliko je obećanog zaista i ispunio. A na vlasti je. Raskrinkavanje političke mafije. Prvi veliki cilj Fahrudina Radončića završi se neslavno. Umjesto da kao ministar odbrane hapsi, uhapsiše njega. Svoju udobnu fotelju Radončić je zamijenio zatvorskom ćelijom. Suočio se s optužbama da je naredio vršenje pritiska na svjedokinju u slučaju ubistva Ramiza Delalića Ćelije, Azru Sarić. Radončić je pritisak na Sarićevu prema optužbama vršio preko svojih saradnika. Borba protiv korupcije. Hapšenja članova kriminalnih grupa poput Keljmendijeve Radončić je smatrao velikim vlastitim uspjehom. Pa ipak, činjenica je da glavni akter s kojim su ga povezivali nije uhapšen u Bosni i Hercegovini. Ekonomski rast i napredak. Tokom predizborne kampanje lider SBB-a obećao je boljitak svima onima koji glasaju za ovu stranku. Ali, nažalost, svakodnevno gledamo nezaposlenost, odliv mozgova, kao i borbu za običnu egzistenciju. Mi želimo ratovati na ekonomskom planu, izjavio je Radončić ovom prilikom. Istina, ratuju, ali velikani između sebe. Košljivi običan svijet. Federacija Bosna i Hercegovina će 2017. biti najveće gradilište okruženja. U naredne 2-3 godine, ako Bog da, bit ćemo najveće gradilište u regionu. Građevina kao privredna grana za sobom vuče još 42 druge privredne djelatnosti. Zato nam je strateški važno da što više gradimo i otvaramo na hiljade novih radnih mjesta koje smo s puno razloga i argumenata obećali građanima. Grande koalicija SDA SBB. I pored prividnih neslaganja čelnih ljudi ovih dviju stranaka i pored tvrdnji da nikada ne bi mogli zajedno koalirati, gle čuda. Ova koalicija izraz je mudrosti i vizije, svojevremeno su govorili. Gdje god da se ujedine zelena i plava boja, nema prostora za narančaste, ljubičaste, nezavisne i crvene. Poručivao je Radončić s predizbornih skupova. Kad ono, ujedinjenje plave i zelene, nije dugo potrajalo. Problemi s Izetbegovićem su multiplicirani zbog nastavka njegovog višedecenijskog vlastodržačkog laganja naroda. SBB neće dozvoliti da Bosna i Hercegovina bude poligon Erdoanove diktature u vidu uporne reprize antidržavne drskosti malog sina velikog oca. Kazao je Radončić nakon što je vijest o pucanju koalicije dospjela u središte medijske pažnje. Međutim, istini za volju, ispunjavao je Fahro poneko obećanje. Recimo ono dato sebi. Stvorio je dnevni avaz. Stvorio je i štampariju, TV kuću te sedmične listove. A onda nared dođoše i dva tornja. Ne skrivajući već spomenutu pretenziju za predsjedničkom foteljom, na našoj televiziji otvoreno je poručio da bi bez imalo muke u toj borbi savladao direktoricu KCUS-a. Rutinski. Ko je pobjedio? Ja. Kojim rezultatom? Vrlo ubjedljiv. Jedva čekamo najavljenu borbu Titana.